Dođi duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, dok je Isus uzlazio u Jeruzalem, uze 12-toricu nasamo te im putem reče: Evo, uzlazimo u Jeruzalem i sin čovječi bit će predan glavarima svećeničkim i pismoznancima. Osudit će ga na smrt i predati poganima da ga izrugaju, izbičuju i razapnu, ali on će treći dan uskrsnuti. Tada mu pristupi mati sinova Zebedejevih zajedno sa svojim sinovima, pade ničice da od njega nešto zaište. A on će joj: Što želiš? Kaže mu: Reci da ova moja dva sina u tvome kraljevstvu sjednu uzate, jedan tebi s desna, drugi s lijeva. Isus odgovori: Ne znate što ištete. Možete li piti čašu koju ću ja piti? Kažu mu: Možemo. A on im reče: Čašu ćete moj doduše piti, ali sjesti meni s desna ili s lijeva, to nisam ja vlastan dati, to je onih kojima je pripravio moj otac. Kada su to čula ostala 12-torica, razgnjeve se na dva brata. Zato ih Isus dozva i reče: Znate da vladari gospoduju svojim narodima i velikaši njihovi drže ih pod vlašću. Neće tako biti među vama. Naprotiv, tko hoće među vama da bude najveći, neka vam bude poslužitelj. I tko god hoće da među vama bude prvi, neka vam bude sluga. Tako i sin čovječi nije došao da bude služen, nego da služi i život svoj dade kao otkupninu za mnoge. Hvala si Marija, poštovani i dragi smokvaši. Kad sam služio mladu misu, propovjednik kojeg sam izabrao, inače moj firmeni kum, svećenik, je rekao jednu misao koja mi se zarezala u sjećanje. Postavio je pitanje: Svećeniće, imaš li ambiciju? I onda je nastavio i rekao: Neka tvoja ambicija bude Krist. Evo, draga braćo i sestre, slušajući današnje evanđelje vidimo da je i kod apostola bila prisutna nekakva ne skroz čista ambicioznost. Ivan i Jakov Zebedejevi dolaze sa svojom majkom, ona za njih traži najbolja mjesta uz Isusa u njegovom kraljevstvu. Ostali apostoli se počinju ljutiti zbog toga, očito i oni u sebi nose takvu nekakvu pomisao tko bi od njih bio najveći. Tako da dok i mi kod sebe primijetimo ponekad prisutnost takvih misli, takvih ambicija, onda je utješno znati da su ih i apostoli imali. Kasnije će oni to izgubiti nakon Isusove muke, smrti i uskrsnuća i njihova ambicija najveća i sveta i najčišća i najljepša bit će kako da proslave Krista svojim životom, da on bude velik u životima drugih ljudi. Dakle, potrebno je imati ambicije u životu, potrebno je imati ciljeve, pa i visoke ciljeve si postaviti što želimo ostvariti. Ali pripazite da naše ambicije budu zdrave, da ne budu obilježene častohlepljem. Zdrava ambicija je važna i neka bude visoka ambicija, ali da bude zdrava i čista. Imati zdravi ego. Ne može se izgubiti ego, kako se ponekad možda govori i shvaća, posebno na istoku, nekako u sklopu istočne hinduističke duhovnosti, izgubiti ego treba. Ne, tvoj ego to si ti. Ti si čovjek, ti si individualac, ti si osoba koja je vrijedna, ti imaš svoj ja i trebaš ga imati, ali pazi da ne bude prenapuhan ego. E, od prenapuhanog ega se treba osloboditi, na tome raditi. Na moj ego, da ja budem ponizan, svet, dobar, čist. I zašto zapravo Krist nas poziva na služenje i da nekako otklonimo od sebe te častohlepne ambicije, nezdrave? Evo,
Do odgovora dolazim kad u osobnom iskustvu života usporedim kako sam se osjećao kad sam nekome pomogao, a da to nitko nije znao, kad sam nekome služio. I kad usporedim taj osjećaj, tu neku milinu u srcu i ljepotu, duši, radost i ispunjenost, kad to usporedim sa euforijom koja je nekako došla kad sam dobio nekakvu pohvalu javnu pred drugima za nešto što sam učinio. Koji je osjećaj bolji, dublji, ljepši? Ovaj prvi. I zato Krist nas upozorava da se klonimo častohleplja jer želi našu dublju sreću. Ovo je prolazna euforična radost, pljesak koji dođe i prođe, ali ovdje ostaje dublja radost. I evo, na tragu tih misli želio bih podijeliti sada s vama nekoliko stihova, jednu meditaciju koju sam jedanput napisao na ovu temu. Zove se Kad utihnu moje ambicije. Nekad mi je bilo važno tko sam u očima ljudi, pa i danas mi je još uvijek to ponekad važno, ali sad mi je najvažnije tko sam ja u tvojim očima i raduju li se one mojim putevima. Nekad sam mislio da je važno da ti privedem, Gospodine, mnogo ljudi, pa i danas ponekad mislim tako, ali sve više osjećam da bih mogao provesti cijeli život u jednoj maloj sredini služeći nekolicini, kad bi to bila tvoja volja i bio bih sretan. Nekad sam se trudio ostaviti dobar i pametan dojam, pa i danas se ponekad previše oko toga trudim, ali ti me činiš poniznim i malenim i da ponekad ispadnem bedast, hvala ti. Kad utihnu moje ambicije, Gospodine, pronalazim te u jednostavnosti. Evo, želim vam, braće i sestre, duboku sreću srca koju ćete osjetiti, iskusiti u služenju, u pomaganju drugima, u jednostavnosti života i kad pogled drugih uopće neće biti prisutan. I na kraju, ako možete učiniti nešto za najmanje, za sitne, ali Bogu bitne, za nerođene, učinite to. Stanite pred bolnice, molite zajedno s drugima, založite se za život. Možda ćete dobiti koji mrki pogled, koju ružnu riječ, ali Bog će se radovati vašoj hrabrosti i vašoj ljubavi. Gospodin vas vodio, hrabrio i blagoslovio. Gospodin vas proslavio jednom kod sebe u svome kraljevstvu. Amen.